Migranti nisu problem samo Ukrajine, niti smije tako da se posmatra. Država ne čini ništa, granice nisu zaštićene, a neravnomjerno raspoređivanje dovodi do frustracija u samoj krajini. Mi smo kao delegacija Bosne i Hercegovine, koju je učestvovala prošle godine u Briselu, gdje smo jasno svi pozvati, tada je zacrtano nekoliko pravaca i kazato iz zaključaka. Prvi zaključak je znači da Bosna i Hercegovina mora ravnomjerno razbiti ulazak migranata, razbiti jednu rutu na 3-4 dijela i ravnomjerno raspodijeliti. Ružnić ističe da ne može Krajina sama nositi se s problemom i brinuti se o hiljadama migranata koji prolaze balkanskom rutom. Naša osnovna misija jeste prije svega očuvati dostojanstvo svojih građana, svoje imovine, očuvati sigurnost naših, očuvati prava prvo naših građana. A potom sva ostala, znači pa i migrantima, ali očuvati i migrantima njihovo dostojanstvo na njihovom putu. Na online sesiji Kruga 99 polemisalo se i o odgovornosti Evrope kada su u pitanju migranti. Tvrde da primjer Mađarske, Slovačke i dešavanjima sa migrantima nije svjetla tačka Evrope. Državni nivo Bosne i Hercegovine mora preuzeti odgovornost za migrante. Ustavna nadležnost vezana za ovu problematiku je isključivo Bosne i Hercegovine. Nikakvih kantona, identiteta i tako dalje. Dakle, to je par excellence direktno, ako pročitate Ustav, kriva je Bosna i Hercegovina. I sad imamo na terenu nevjerovatne zamjene teza apropo humanosti. Dakle, gledajući kako se Bosna i Hercegovina odnosi prema migrantskoj krizi, to je izuzetno nehumana država. Ne odnosi se nikako i ne radi ništa. Od predsjedništva Bosne i Hercegovine traži se da donese kvotu koliko to Bosna i Hercegovina migranata može zbrinuti, što su uradile i druge države. Ružnić je podsjetio da u oktobru 2018. godine, kada je eskalirala migrantska situacija, prioritetno je bilo smjestiti porodice s djecom, djecu bez pratnje i same žene. Ako jedan član predsjedništva i kaže da ne da, neće dati saglasnost da vojska izađe na istočne granice Bosne i Hercegovine, onda mora preuzeti i odgovornost. Sad je pitanje kako ga natirati. Od migranata svi su digli ruke i povukli se iz Krajine. Oni su ostavljeni građanima i Crvenom krstu. Bosna i Hercegovina ne radi ništa, a zima traje. Poruka sesije Kruga 99 je da se Unsko-sanskom kantonu treba dati podrška i problem rješavati ravnomjerno.